počinju vesti na programu radio televizije Stara Pazova. U elektrotehničkoj školi u Sremskoj Mitrovici 16-godišnji učenik prvog razreda zadobio je teške povrede opasne po život kada je pao sa stolice u učionici. Stanje dečaka koji je juče povređen u srednjoj elektrotehničkoj školi u Sremskoj Mitrovici je stabilno potvrđeno u opštoj bolnici u Sremskoj Mitrovici gde je podvrgnut i hiruškoj intervenciji. O slučaju obaveštena i policija koja je izašla na lice mesta i izvršila uviđaj. U ovoj učionici u Mitrovačkoj elektrotehničkoj školi učenik prvog razreda SŠ zadobio je povrede zbog kojih mu je kasnije u Mitrovačkoj bolnici odstranjen bubreg. Šta se tačno dogodilo, pokušao je da nam objasni direktor škole na osnovu izjava učenika koji su bili očevici. Kako nam je rečeno, o incidentu su obavešteni roditelji dečaka koji su došli po njega i on je prevezen u bolnicu. Nakon zdravstvenog pregleda je ustanovljeno unutrašnje krvarenje, nakon čega je morao biti podvrgnut hiruškoj intervenciji. Zbog ovog nesrećnog slučaja svi su u šoku, nadaju se da će se dete brzo oporaviti. Iz gradske uprave kažu da će pružiti svu neophodnu pomoć dečaku i porodici. O nesrećnom slučaju obaveštena je policija koja je obavila uviđaj. Nakon istrage sprovedene, bit će zvanično saopšteni detalji slučaja koji je uzdrmao javnost. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici po nalogu nadležnog tužilaštva podneli su krivičnu prijavu u redovnom postupku protiv dve osobe zbog postojanja osnova sumnje da su počinile krivična dela teška krađa i uništenje i oštećenje javnih uređaja na štetu Direkcije za vodene puteve. Osumnjičeni se terete da su na Dunavu podesnim alatom isekli metalni lanac, a zatim uklonili škopac, vrtuljak, radarski reflektor i lampu sa bove, na kojoj se nalazila oznaka 1603. Lampu za bove osumnjičeni su potom odvukli do obale reke i pokušali da utovare na kamion, u čemu ih je sprečila policija. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave Srbije i Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju potpisali su danas sporazum o sprovođenju projekta podrške reformi javne uprave u Srbiji, kojim su sredstva za tu namenu povećena na 5 miliona evra sa prvobitnih 1,5 miliona evra. A u prvom kvartalu ove godine Ministarstvo zdravlja uložilo je u zdravstvene ustanove oko 1,75 milijardi dinara i to za nabavku medicinske opreme i rekonstrukciju objekata. Ovog vikenda u glavnom gradu Slovačke biće održani Dani Stare Pazove. Ova manifestacija treba da promoviše i predstavi sve potencijale staropazovačke opštine od privrede do sporta, a održava se po prvi put. U petak uveče u starom delu grada u Zičijevoj palati će biti otvorena izložba akademskih slikara, nakon čega je u najavi koncert klasične muzike i predstava krčma na glavnom drumu u režiji Miroslava Benke. U subotu će se na glavnom gradskom trgu od 12 do 18 časova pesom igrom predstaviti Omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove i folklorni ansambl klase Slovačkog kulturnog umetničkog društva Čmelik iz Stare Pazove, Tamburaški orkestar Ljubinka Lazića i grupa Pangea Boys iz Nove Pazove. Pored toga, učešće uzimaju i sva udruženja žena iz cele opštine, koja će predstaviti narodnu tradiciju i gastronomiju ovog kraja, a svoj štan će imati i turistička organizacija Stare Pazove. Ujedno će biti prikazan dokumentarni film u produkciji radio televizije Stara Pazova. Ova manifestacija ima za cilj unapređenje saradnje na svim nivoima. U okviru nedelje Crvenog krsta, koja se obeležava od 8. do 15. maja na rasadniku Brest, sutra će biti organizovano takmičenje iz prve pomoći, kao i akcija dobrovoljnog davanja krvi povodom Nacionalnog dana dobrovoljnog davalaštva krvi. Osnovna škola Hero Janko Čmelik iz Stare Pazove juče je proslavila dan svoje ustanove. Svečani program su pripremili učenici sa svojim učiteljima i nastavnicima, pri čemu su prikazali deo svog poznavanja jezika, jer se u ovoj školi pridaje značaj učenju stranih jezika, ali također i svoje glumačke, recitatorske, pevačke i igračke sposobnosti. Školska godina još traje, tako da se ne mogu sumirati rezultati, rekao je direktor Janko Havran, naglašavajući da je veoma zadovoljan pošto je ova škola od ove školske godine jedna od 200 u Srbiji u kojima je uveden elektronski dnevnik. Od 10 grupa koliko se od 23 u mlađem uzrastu plasiralo na muzički festival Dece Vojvodine u Bačku Topolu, dve su iz Staropazovačke opštine. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove i istoimeno društvo iz Novih Banovaca, koji su imali po 90 bodova. U starijem uzrastu je bilo 44 grupe na svim zonama u Vojvodini, a na pokrajinskom festivalu će učestvovati 20, od kojih je 5 predstavnika Staropazovačke opštine. Po oceni selektorke Dajane Kostić, to su grupe Kulturno-umetničkog društva
društva Branko Radičević, Slovačkog kulturno-umetničkog društva Hero Janko Čmelik i folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove, kulturno-umetničko društvo Mladost i omladinsko kulturno-umetničko društvo Sveti Sava iz Nove Pazove. Muzički festival Dece Vojvodine biće održan u Bačkoj Topoli 3. juna. Sutra pretežno sunčano sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuskovima s grmljavinom uglavnom u popodnevnim satima. Jutarnja 14, maksimalna dnevna 27 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i prijatno.